Allahu Đerdešanhu neka je hvala, a salavat i selam neka su na našeg poslanika Muhammed alihi salatu wa salam, njegovom častnom rodu, njegovim ashabima, i molim Allaha Đerdešanhu da se u ovim mubarek trenucima smiluje i dušama naših merhuma, među njima posebice naših šehida. Draga braćo, nalazeći se u danu Kurban Bajrama, u danu u kome je uzvišeni Allah Đelešanhu nama je propisao žrtvu, onima koji su kod svojih kuća propisao kurban, a onima koji su spremni na veću žrtvu propisao hadž, mi muslimani podsjećamo se na potrebu našeg žrtvovanja Allaha radi. Podsjećamo se na potrebu da učinimo ono što nas približava Allahu Đelešanu, kao što je i riječ kurban potekla od riječi kalebe, što znači u arapskom jeziku približiti se. Tako kurban približava čovjeka Allahu Đelešanu. A hađom čovjek postaje Allahovim gostom, onome koji je Allahu došao u goste. Tako da nas ovaj Bajram uči o potrebi našeg približavanja našem gospodaru Allahu Đelešanu. I u osnovi ovaj dani nas samo na to podsjećaju, da mi u svakodnevnici svojoj, u 365 dana u godini, imamo potrebu da se svakodnevno kroz ovaj ili onaj način približavamo našem gospodaru Allahu Đelešanu. Zato u ovome danu Kurban Bajrama približimo se Allahu Đelešanu i onim ibadetima koje od nas traži ovim danima, ali približimo se i svime onime što Allah Đelešanu voli i što mu je drago. Približili smo mu se, evo, već dolaskom u ovu Allahovu kuću, njegovu kuću, izlaskom na ovaj Bajram namaz, mi smo se približili Allahu Đelešanu i postali mu bliski. Budimo mu i danas bliski na šehidskoj dženazi, iskazujući svoju obavezu i vjersku i moralnu prema onima koje je Allah Đelešanu između nas uzeo i pozvao k sebi, a nas putem njih uči onome što je za nas potrebno. Budimo Allahu Đelešanu bliski i ovim danima i ostatku godine tako što ćemo biti bliski jedni drugima. Rekao je naš voljeni poslanik Muhammed alejhisselam, najbolji čovjek je onaj koji koristi drugim ljudima, a najgori čovjek jeste onaj koji drugom štetu nanosi. Pa budimo oni koji će jedni drugima činiti dobro. Budimo i postanimo oni od kojih će ljudi očekivati nešto dobro. I blagoli se među nama onima koje kada ljudi vide očekuju nešto od njih dobro. A ne do nam Allah okolnost da budemo ljudi koje kada susretnemo očekujemo od njih. Ili da nam šta ružno kažu, ili da nam kakav ružan postupak urade, ili da bilo kakvu neugodnost od njih doživimo. Jer to nisu dobri ljudi. I takvi mi ne smijemo i ne treba da budemo. Budimo bliski Allahu Đelešanu i na taj način što ćemo čuvati vrijednosti naše vjere u svakodnevnici našoj, u svakome danu i godini, na svakome mjestu gdje se nalazimo, gdje živimo i gdje boravimo. Budimo ustrajni, jer Allah voli ustrajni. Ustrajmo na putu dobra, na putu onoga što će nas dovesti do Allahove Đelešanu milosti. I na kraju, nalazeći se u ovim mubarek danima o kojima već sam rekao, isprepliću se i naša i tuga i radost. Budimo radosni radi toga što smo muslimani, što nas je Allah počastio jedinom ispravnom vjerom, što nas je Allah počastio seđdom.
Budimo radosni radi toga što se radujemo u ovim danima Bajrama i što je Bajram za nas radost. Ali isto tako dijelimo tu radost i onima koji nas okružuju, koji se oko nas nalaze, koji treba da pomognu. Širimo dakle radost jedni među drugima. Doprinesimo da radosti bude više i u našim kućama i porodicama. I blagoli se onima među nama koji se potrude da donesu radost i u one kuće u kojima malo radosti ima. Zato u ovim danima u kojima ste mnogi došli svojim kućama, posebice zijaretite i posjetite porodice naših šehida, posebice one koje žive sami. Sjetite ih se posebnom posjetom, posebnim zijaretom. A svojih merhuma i svih naših šehida, sjetite se i današnjom dženazom i posjetom mezaru. Posjetite mezareja i vidite i svoja mjesta. Posjetite se na smrt iz razloga što se za smrt treba da pripremamo i da za nje budemo spremni. I da na takav način ona radost bude od nas odaslana onima koji nas okružuju. Bili živi, bili mrtvi. S druge strane, onu žalost koju imamo, baštinimo je, ali na jedan poseban način. Nemojmo da žalost kod nas stvara osjećaj da treba da budemo poniženi, da treba da glavu pred nekim poginjemo. Ona naša žrtva i sve što nam se desilo i ta naša žalost neka nas učini uspravnijima, ustrajnijima, ponosnijima, pa ako treba tako kazati i poletnijima da uradimo ne znam ti šta zaradi nas samih, naših porodica, naše vjere i domovine. Zato ustrajavajte na dobru, a Allah Dželešanu je taj koji će one koji tim putem idu sigurno pomoći. Na kraju molim Allah Dželešanu da nam sve naše ibadete Allah primi, da nam ibadete omili, da nam Allah Dželešanu da u dobru i mi naše porodice živimo i da nas od naših tim dušmana Allah Dželešanu zaštiti. Da nas Allah Dželešanu zaštiti od nas sami i onoga što sami sebi zlo možemo da nam recimo. Molim Allah Dželešanu da nam da od sebe ono što zna da je za nas dobro i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah Dželešanu da nas odstrani sve ono što zna da je po nas loše i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah Dželešanu da nam naše grijehe oprosti i da grijehe oprosti i našim merhumima. Na kraju želim vam čestitati ovaj Mubarek Bajram, riječima Bajram, Mubarek Olsun, uz dobu da vas Allah Dželešanu, vas i vaše porodice, blagoslovi svakim dobrom i ovog i budućeg svijeta počasti, svakog zla zaštiti i da vam Allah Dželešanu da mnogo sreće i rahatuka, zadovoljstva i svega od čega ste koristili. Amin. Amin.